الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب زدني علما وفهما وألحقني بالصالحين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Hvala Allahu na blagodatima, a njih je toliko da ih izbrojati ne možemo. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kada biste Allahove blagodati brojali, nikada ih ne biste mogli pobrojati. I neka je salavat i selam na Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Braćo i sestre, lijep ambijent. Lijepo vas je vidjeti u ovom hajru, na ovako zajedničkom iftaru. Lisaimi farhatani, farhatun inda al-iftar wa farhatun inda liqa'i rabbi. Svaki postač ima dvije radosti, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Radost pri iftaru i radost pri susretu sa gospodarom. Braćo i sestre, evo, Ramazan prolazi. Svakog Ramazana čujemo kako imami u džamijama navode hadis Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem: Iza jaa Ramadan futihat abwabul jannah wa ghullikat abwabun nar wa sufidat ash-shayatin. Kada nastupi Ramazan, otvore se kapije dženneske, zatvore kapije džehennemske i poveru se šeitani. Mi slušamo te hadise, ali ovom prilikom se pitam, kada ćemo osjetiti da su kapije dženneske širom otvorene? A to jeste moguće osjetiti. I na tome treba raditi. Džennet se može osjetiti i miris dženneski se može osjetiti na dunjaluku. Kada se 8 dženneskih kapija otvori, znajte da je to velik događaj. Džennet nije na dunjaluku, nije na ovom svijetu, nije na ovoj planeti. Džennet je na drugom mjestu. A koliki je džennet kome nas Allah, naš gospodar, poziva? Vasari'u ila magfiratin min rabbikum. Požurite oprostu gospodara svoga. Wa džennetin arduha as-samawati wal ard. I džennetu prostranom kao što su prostrana nebesa i zemlja. E sada, ako možete, zamislite kolika su nebesa, koliki je svemir. E, toliki je džennet. I na njemu ima 8 kapija. Kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam: Velladhi nefsi bijedi, tako mi onoga u čijoj ruci je duša moja. Innama bejne misri aji babil dženne kema bejne Mekke va Himjer. Rastojanje od jednog kraja dženneskih vrata do drugog kraja je kao rastojanje od Mekke do Himjera, a Himjer je u Jemenu. Evo kema bejne Mekke va Basra, ili kao rastojanje od Mekke do Basre. U današnje vrijeme se tačno može izračunati koliko je rastojanje od Mekke do Himjera, oko 1300 km. A isto tako od Mekke do Basre. Naravno, poslanik alejselam to nije mogao izračunati, ali on je dobio podatke od onoga koji sve zna. Ovo navodimo samo zbog toga da vidite kolika je jedna dženneska kapija. Vjerovatno su druge još veći.
I Allah uzvišeni pozivate u taj džennet, pozivate. I ne kaže radite za taj džennet, nego vesari'u, požurite. Šta čekate? Braćo i sestre, jeste li se prijavili? Kapije džennetske otvorene. Zašto to doživljavamo kao da je to otvoreno zbog nekog drugog? Zašto ne bismo ovog Ramazana pokazali Allahu da vrijedimo, pa da te kapije džennetske budu zbog nas otvorene? Koliki se Allahov rahmet kroz te kapije prosipa? U drugom kuranskom ajetu kaže Allah uzvišeni sabiku ila magfiratim mir rabbikum. Požurite oprostu ili natječite se ko će prije, musabaka je natjecanje, natječite se ko će prije doći do magfirata od vašeg gospodara. O džennetin arduha ki ardi sema i vel ardu. I džennetu, natječite se ko će prije doći džennetu koji je prostran kao nebo i zemlja. U'iddat lillazina amanu billahi wa rusulihi, koji je pripremljen za one koji vjeruju u Allaha i u njegove poslanike. A u onom prethodnom ajetu Allah uzvišeni kaže u'iddat lil muttaqin, koji je pripremljen za bogobojazne. Vidite, riječ u'iddat je u prošlom vremenu. Znači, džennet već postoji. Džennet je već pripremljen. Pa ne znam možemo li i hoćemo li pokušati osjetiti blizinu dženneta. To je moguće u Ramazanu. Ako to ne uspijemo u Ramazanu, ja ne znam kad ćemo u tome uspjeti. Va uzlifatil džennetu lil muttaqin. I džennet se približio bogobojazni. I ako čitate Kur'an, naćete desetine ajeta u kojima se kaže da je džennet pripremljen za bogobojazni, za muttaqije. A Allah uzvišeni kad govori o postu, kaže ajuhalladina amenu, o vjernici, kutiba alaikum usijamu, propisan vam je post. Kema kutiba alalladina min qablikum, kao što je bio propisan i onima prije vas. Zašto? La'allakum tattakun, da biste bili bogobojazni. I post zaista uči bogobojaznosti. Vidite kako. Zašto Allah uzvišni u hadisi kusi kaže as-sawmu li wa ana arzi bihi, post je moj, ja za njega dajem posebnu nagradu? Pa baš zbog toga što u postu nema dvoličnosti. Ako postiš, zaista postiš u ime Allaha. Možeš se zatvoriti u kuću, dan je dug, temperatura visoka, niko te ne vidi od ljudi i možeš jesti i piti, a ti to ipak ne radiš. Zašto? Osjećaš da je Allah blizu. Osjećaš Allah u tebe gleda. I onaj ko posti, zaista u Allahovo ime posti. I post ga uči da Allah ima trajnu, stalnu kontrolu nad njim. I džennet je pripremljen za bogobojazni. Braćo, džennet je mjesto na kome su stvoreni naši roditelji. Moglo bi se reći, to je naša domovina. Mi smo na dunjaluku ovdje usamljeni. Mi smo ovdje u tuđini. I duša, sve dok je čista, žudi da se vrati u svoje prirodno stanište, u svoju domovinu. I duša osjeti potrebu za džennetom. Vjernička duša. I da nam je da to osjetimo. Dunjaluk je mjesto na koje su naši roditelji prognani zbog grijeha koji su radili. Dakle, oni su zbog izdržavanja kazne ovdje dovedeni. Ali Allah uzvišeni je milostiv. Je obećao je njima i onima koji budu slijedili njih, slijedili njegove poslanike, da će ih ponovo vratiti u džennet. Nismo mi stvoreni radi dunjaluka.
Dunjaluk je stvoren radi nas. Čovječe, ti si ovdje halifa na Dunjaluku. A stvoren si za džennet, nisi za Dunjaluka stvoren. Ali nekako se udaljimo od tog dženneta. Nekako nam je dalek. A vidite kako su naši dobri prethodnici stalno imali na umu džennet. Navešćemo neke primjere. A njih je jako mnogo. Na Uhudu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Kumu ila jannatin arduha as-samawati wal ard." Neprijatelj je došao i ne kaže ustanite i borite se, nego ustanite i krenite u džennet koji je prostran kao što su prostrana nebesa i zemlja. Jedan od ashaba ustaje, a imao u ruci temre, hurme. Jeo. Kaže, Allahu poslan džennet, prostran kao nebesa i zemlja? Kaže, da. Kaže, dugo je da čekam da pojedim ove hurme. Krenu u boj i onom do sebe ashabu kaže, osjećam miris dženneski, dolazim iz pravca Uhuda. Dakle, osjetio miris dženneski. Jedne prilike djeci u Mektebu kažem, hadis Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem: onaj koji izgovori, kažem da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: men qala subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim gurisat lahu nakhlatun fil janna, onaj koji izgovori riječi subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim biće mu zasađena palma u džennetu. Sljedeći dan došla djeca u Mekteb i njih nekoliko, znate šta kažu? Ne kažu, hože, ja sam proučio ono što si ti rekao 100 puta. Nego, efendija, ja zasadio 100 palmi u džennetu. Ono je kao, ja, efendija, zasadio će 200 palmi. Gotovo, djeca sade, a ti razmišlja. Ti čekaj. Ti nosi u glavi veliki upitnik, a jel to tako? To je tako. Brate i sestra, to je tako. Ako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, i to je vjerodostojan hadis, nema više razmišljanja, zasadi koju palmu. Zasadi koju palmu u džennetu. Jedan profesor u arapskom svijetu dao jednom djetetu ocjenu s kojom dijete nije bilo zadovoljno, i ono traži, profesore, ja hoću da odgovaram za veću ocjenu. A profesor mu daje zadatak koji ono ne može obaviti. Kaže, ako mi donese zemlje i ženeta, ja ću ti dati 5. Kaže, dobro, profesore, sutradan dijete u kesti nosi prašine. Pita ga, profesor, šta je to? Pa kaže, profesore, ovo je zemlja i ženeta. Pa kako zemlja i ženeta? E kaže, profesore, vi ste nas naučili hadis Allahovog poslanika: el džennetu tahta akdami ummahatikum, džennet je pod nogama vaših majki. Ja sam, kada sam došao u kući, uzeo prašine, prosuo po podu i rekao majci: majko, malo prohodaju po ovoj prašini. I profesore, nema sumnje, ovo je džennetska prašina. Kaže, sine, vati pec. Vidite kako to djeca doživljavaju iskreno. Oni odmah radi, nema tu mnogo pametovanja. Ili recimo jedna djevojčica koja je bila mala tražila svoje majke: napravi mi jednu kutiju da ja mogu to zaključati, imam ja svojih tajni. I majka je naručila kod stolara, ne znam je li joj dobar kod naš Alija, ali nekakvu kutiju su mu na curci napravili. I zašto je ona tražila kuticu? Njezin babo se razbolio nakon izvjesnog vremena, a ona sve nešto piše i stavlja u tu kutiju i zaključava. Nikom ne da da to čita. I jednog dana došla je vijest iz škole da je curica pala i da je umrla.
otvorili su kutiju. I u kutiji su bila pisma koja je ona pisala Allahu. Allahu pisala pisma. Jedno od pisama je bilo dječja pisma, znači šta dijete može. Kaže, ja Rabbi, tebi se tužim na komšinog psa. On uništi naše mace. Ja Rabbi, daj da se ukloni pas. I kaže, sve kako je ona datume stavljala, tako se to dešavalo. Sve joj dove Allah uslišavao. U jednom pismu je bilo, ja Rabbi, uzmi mene, a neka moj babo ozdravi. I to se ostvarilo. E kad ćemo mi početi pisati Allahu? Ili, ako sporo pišemo, kada ćemo shvatiti da imamo gospodara koji želi da nas uvede u džennet? Da ne želi i ne bi širom otvorio džennetske kapije u Ramazanu? Ne bi nas pozivao u sari'u, požurite oprostu gospodara svoga, hoće da nam oprosti. O džennet je narbu hesema vati vel arbu. I džennetu koji je prostran kao su prostrana nebesa i zemlja. Hoće Allah uzvišeni da nas uvede u džennet. Pa zbog toga je poslao tolike poslanike, spustio svoje objave. Nije nas ostavio same da tražimo pravi put, nego poslao uputu, poslao poslanika da nas uzme za ruku, li uhriđakum min al-zulumati ili nur, da nas izvede i smire na svjetlo. Poučio nas da učimo danas koliko puta ihdina sirata al-mustaqim, uputi me na pravi put. Pred nama se spomenu džennet i džehennem, a često puta to samo čujemo i sve se na tome završi. Kapije se otvori i otvorene su čitav mjesec i tako svake godine i dođe Ramazan i prođe i kod ljudi se ništa ne promijeni na bolji. A evo još jednog primjera. U kvartu Haj es-Sulejmanije u Rijadu. Na sabah namazu. Jednom čovjeku je pozlilo i pao je u nesvijest, odveden je u bolnicu. Težak srčani udar je doživio. I kada su ga u bolnicu smjestili, on je došao sebi i kaže, doktore, tako mi Allaha, ja ću umrijeti. A onda ponovo dozva doktora, doktore, evo sad gledam u džennet. Još on dunjaluku čovjek. Još živ. Evo kaže, gledam svojim očima džennet. I taj doktor koji ga liječi, on je preselio. Zainteresovao se. Da vidi kakav je taj čovjek bio, koji je očima vidio džennet pred samu smrt. I otišao, našao njegovu porodicu i pitao o njemu, otišao u džamiju, pitao i mama. Kaže, nikad se nije desilo da je muezin došao prije njega. On uvijek čeka muezina pred džamijom. Srce mu bilo vezano za džamiju. I Allah mu kazao takvu počast da on vidi džennet prije nego što ode iz ovoga svijeta. Nešto slično kao što se desilo onom čovjeku iz sure Jasin, jel? Veđa režlo min aksal medineti jesa, čovjek koji je došao žurno, a tri poslanika u tom gradu imaju. Mogao je reći, vjerovatno bi mnogi od nas tako rekli, pa šta ću ja tu raditi, to tri poslanika imaju, nek oni radi. U nas kaže, nek hođa radi. Ono, bolan, džennet je zbog tebe stvore. Ako možeš nešto uraditi za ovu vjeru, nešto od hajra, uradi to, ne znaš koje će te djelo primakati džennetu. I bi mu rečeno, kile dhulil dženne, uđi u džennet. I on kaže, kale ja leća kao mi ja'lamun, kamo sreći da moj narod zna. Bima gafereli rabbi, kako mi je moj gospodar oprostio,
veđaleni min al mukramini, kakve mi je počasti ukazao. Da smo mi svjesni koliko džennet vrijedi, Boga mi bismo radili mnogo više za njega. Ima jedna vrlo interesantna priča, ali istinita priča. Ibn Džauzi to bilježi u jednom svom dijelu. I kazuje, pitali smo Ebu Kudamu. Reci nam, šta ti se najčudnije u životu desilo? A mnogo je bio u džihadu, u borbi. I on počinje kazivanje. Kaže, bio sam u Iraku. U jednom gradu na rijeci Eufrat. I sakupljao sam vojsku jer trebalo je braniti granice islamske države. I jednu noć neko je pokucao na vrata kuće u kojoj sam ja bio. Kaže, pojavi se na vratima žena. Ništa se od njenog tijela ne vidi, sve je pokriveno i lice. Ali sam se ipak uplašio da nije kakva zamka. I kaže mi, sestro, zar se ne bojiš Allaha što ćeš ovako noću dolaziti meni na vrata? Kaže, jesi li ti Ebu Kudama? Kaže, jesam. I baci, kaže, jednu tjesu i žurno ode. Zavežljaj. Kaže, otvorim onaj zavežljaj, a ono pletence ženske i pismo. Kaže, brate Ebu Kudama, ja sam žensko i ne mogu ići u džihad. A nemam u kući nikakvog imetka da izdvojim, da se opremi vojska. Pa te molim da ove pletence moje staviš na svog konja, ne bi li Allah dio mene vidio da učestvuje u džihadu. Ne bi li se i meni smilovao i džennet mogao. Kaže, bio sam začuđen tolikom željom da se uđe u džennet. Uzeo sam te pletenice i postupio sutradan kada je vojska krenula onako kako je ona meni to napisala u pismu. I odmakli smo, kaže, iz grada, kad konjanik iz daleka viče, Amidža Ebu Kudama, sačekaj, Allah ti se smjelovao. Kaže, sačekam. Dođe pred mene na konju osoba, ne vidim ko je, lice prekrio zbog prašine, on je pustinski. I pitam ga, sine, šta hoćeš? Kaže, hoću s tobom u džihad. Pa kaže, skini prekrivač sa lica da vidim ko si. Kaže, kad je skinuo onaj šal, kaže, ima oko 17 godina. Kaže, sine, vrati se roditeljima. A kaže, ja idem da se borim protiv onih koji su mi ubili babu i dvoji su braće. Sine, imaš li majko živu? Kaže, imam. Pa kaže, zar ne znaš da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, el džennetu tahta aqdami ummahatikum, džennet je pod nogama vaših majki. Idi, vrati se i slušaj majku. Pa kaže Amidža Ebu Kudame, kaže, zar ti tako brzo zaboravljaš? Moja majka je ona što ti je sinoć pokucala na vrata. I ona me je poslala da s tobom idem. I kada sam krenuo, zagrla me. I podigla svoj pogled u nebo i rekla, ja Rabbi, nemam ništa drugo da ti pošaljem. Primi ovu moju hediju. Šaljem ti sina. A ti, sine, nemoj da budeš kukavica. I ako ti Allah podari šehadet, zauzimaj se za svoju majku. Kazuje Ebu Kudama, još uvijek pokušavam da ga vratim, jer
jer nije još odrastao za borbe. A on mi kaže, Amidža, nemoj mi govoriti da nisam sposoban. Naučio sam cijeli Kur'an na pamet. A bolje gađam, basam strelice od pola tvojih vojnika i ako hoćeš, napravi test. I kaže, vidim, ne mogu ga odbiti. I krene on sa nama. Nastojim da bude što bliže mene, da o njemu brinim. Kaže, tokom cijelog puta taj mladić uvijek drugim ljudima, vojnicima pomaže. Ako treba oprat posuđe, ako treba očistiti obuću, što god treba, on se uvijek javlja, on prvi. I kaže, jedan dan smo, put je tu, treba putovati daleko do mjesta gdje je borba, jedan dan smo, jedna skupina nas postili. Ko će praviti iftar, prvi se on javlja. Znate, ona je ko sanja u džennetu, on gleda svaku priliku da iskoristi. Kaže, ja ću praviti iftar. I otišao, malo se izdvojio po strani, naložio vatru, prokuhao vodu, pravit će čorbu nekakvu. I iftar je nastupio, a nema iftara. Kad ode Ebu Kudama tamo, a on zaspu, umorio se. I kaže, posmatram ga, a on spava. I smije se u snu. I probudim ga. Pitam ga, sine, šta si sanjao pa se onako lijepo smiješ? Kad nemoj, Amidža, da o tom pričam. To je nešto što je između mene i mog gospodara. Kaže, moraš mi reći. A on kaže, reći ću ti, ali nemoj nikom govoriti. Sve dok sam na ovom dunjalku, nemoj nikom odat tajnu. Kaže, sanjao sam da sam ušao u džennet. I vidim divne djevojke i vidim dvorce. I krenem prema jednoj djevojci, mislim da je to moja dženevska horija. A ona oborila pogled i sljedećno kaže, nisam ja tvoja, tvoja je mrdija, eno je tamo u dvorcu. A ona stoji, mrdija stoji na prozoru. Krenem prema svom dvorcu u dženetu, a mrdija me doziva sa prozora. Iftarili su. Sutradan je došlo do bitke. I muslimani traže koga treba previti, koga treba ukopati. Ebu Kudama šalje nekoliko ljudi, tražite mi tog mladića. Odlaze i kada su ga našli, kaže, zovite mi Amidžu Ebu Kudamu. Ranjen. Došao Ebu Kudama, a on mu kaže, Amidža, molim te, uzmi ovu moju košulju i odnesi moje majici. I reci joj da je Allah primio njezinu hediju. Kaže, drži me za ruku i u jednom momentu kaže, Amidža, evo moja mrdija već došla. La ilaha illallah. Mrdija već sišla iz dženneta na dunjalu gdje ga povede sa sobom. Ebu Kudama kazuje dalje, mladić je ukopan, preselio kao šehid, kad je vratio sam se sa košuljom njegovoj majici. I kad sam kucao na vrata, izašla je ona žena ponovo, muminka pokrivena, i pita me, kaže, Ebu Kudame, da li je Allah primio moju hediju? Kaže, jeste. U tom trenutku, sestra od tog dječaka čula je vijest da je njezin brat poginuo, a puno je za njega bila vezana. Kaže, pala je u nesvijest i ona je preselila. Momci moji, i ovi koji se osjećaju kao momci, jeste li spremili mehr za huriju, treba mehr? Ljudi često puta govore o džennetu, nisu svjesni koliko džennet vrijedi.
Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "La mawdi'u sawti ahadikum khayrun min ad-dunya wa ma fiha." Onoliko koliko zemlje dženneske šta pritisne vrijednije od dunjaluka i svega što se na dunjaluku nalazi. Džennet je skup. I zaradi ga ne možemo. Ali mu'mini i mu'minke će u njega ulaziti ne zato što su ga zaradili, nego zato što žude za njim. Zato što Allah milostiv i uvodice ljude u džennet po svojoj milosti. Vidite, širom kapije otvorene. Ogromne kapije, širom otvorene. I cijeli Ramazan. U Rijadu se desilo jednom čovjeku da je završio u bolnici. Sav polomljen. I kaže, kad bi njegova rodbina i prijatelji došli da ga obiđu, čim bi ušli i vidjeli u kakvom je stanju, odmah bi počeli plakati. A on im ispriča šta mu se desilo i oni izlaze i smiju se. Kaže, jednu noć, za noću je u kući, i kaže, ulazim u voz. I još je putnika ušlo mnogo u voz. I voz je krenuo. I kroz prozor posmatram znakove na željezničkoj prugi. I na jednom znaku piše Džehennem 1000 km. I odmah razmišljam kako da izađem iz tog voza. Ali voz ide brzo, ne možeš izaći i ne staje. Nakon izvjesnog vremena piše 700 km džehennem, ennar. Kaže, fata me panika. Pa 500 km, pa 300 km, pa 200 km, 100 km. I kad je bilo na 5 km, a voz nikako ne staje. Ja sam povikao, zaustavite voz, voz se ne zaustavlja. Ja sam kad iskočio kroz prozor. A u stvari sve je to on sanjao. I on je skočio s drugog sprata svoje kuće, skočio dole na ulicu i slomio se. Subhanallah, alhamdulillah, spasio sam se džehennema. Spasio sam se džehennema. Zašto, kad se spominje džennet i džehennem, zašto se kod nas, u nama, ništa ne promijeni? Zašto nas jeza ne obuzme kad se džehennem spominje? Džennet i džehennem sad postoji. Sad postoji. Džehennemske kapije zatvorene, džennetske otvorene. Jesmo li svjesni šta to znači? Jedan dječak po imenu Salim umru, a babo mu bio na poslu. A u toj kući živjelo se islamski. Odmah se od malena djeci govori da ima džennet. Treba džennet razmišljati. Za džennet treba pripremati. Ima džehennem da ga treba bojati. I mali dječak Salim je umru. I vraća se otac s posla. Dočekuje ga njegova kćerkica mala na ulaznim vratima. I znate šta mu kaže? Kad je baba Salim raha ilal dženne. Babo, Salim je otišao u džennet. Ne kaže, Salim, brato je umru. Otišao u džennet. Vidite. Djecu i odrasli, sve, treba vezati za džennet. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mnoge društvene probleme rješava. Na koji način? Džennetom. Džennetom. Jedan od ashaba mnogo pohizmeti u islamu. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem nema ništa da mu da, da mu iskaže poštovanje. I šta je uradio?
otišao u drugu prostoriju, kaže, sačekaj me. I donio mu obični drveni štab. Kaže, uzmi ovaj štab i hoću da mi ga vratiš u džennetu. Vidite. Da mi ga vratiš u džennetu. Nikad do svoje smrti nije se rastao od tog štaba. I kada je bio na samrti, ostavlja oporuku, ukopajte ovaj štab sa mnom, ja imam obavezu da ga vratim poslaniku u džennetu. Zamislite da čovjek može biti ravnodušan kad čuje hadis, već smo ga dva puta spominjali, džennet je pod nogama vaših majki. Zašto muslimani poštuju svoje roditelje? Pa znaš da je to najšira džennetska kapija. I dok su vam roditelji u životu, znajte da je to jedan od najkraćih puteva do dženneta. Poštuj svoju majku. I nikad od ashaba niko nije ništa drugo od poslanika očekivao za ono što je ulagao truda, od imetka, za svoj život, ništa osim dženneta. Na Akabi, mladići iz Medine, iz Jesriba, došli da sklope sporazum s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem o poslanikom preselenju i preselenju ashaba iz Mekke u Medinu. Da osnuju tu državu, zajednicu muslimana. I razgovara se. I kaže jedan od ashaba, jedan mladić, ja Rasulallah, ishtarit li rabbike ma teša, wa ishtarit li nefsik ma teša. Traži od nas, za svog gospodara, što god hoćeš. I traži za sebe što god hoćeš. A poslanik, alaihi salam, kaže, ishtarit li rabbi en ta'buduhu, wa la tushriku bihi shay'a. Za svog gospodara tražim da samo njemu ibadet činite i da mu nikoga ravni ne smatrate. وَأَشْتَرِتُ لِنَفْسِيَ أَنْ تَمْنَعُونِ مِمَا تَمْنَعُونِ مِنُهُ أَنْفُسَكُمْ وَأَنْ وَالَكُمْ. A za sebe tražim da me štitite kao što štitite sebe i svoje imetke. A onaj ashab koji govori u ime Medinja, Medinelija, kaže وَمَا لَنَا إِنْ فَعَلْنَا يَا رَسُولَ اللَّهِ. Šta mi za uzrat dobivamo Allaha poslanića ako to uradimo? Jedna riječ, el dženne. El dženne. Džennet. I nikada se niko od njih nije mirio s cijenom manjom od dženneta. Jer Allah uzvišeni u Kur'anu kaže da je kupio od mu'mina živote njihove imetke. Inna Allahe štera minal mu'minina enfusahum ven valahum bi enne lahumul dženne. Zaista je Allah kupio od mu'mina njihove imetke i njihove živote, a plaća džennetom. Valuta kojom Allah plaća je džennet. E, vrijedi li naš život koliko vrijedi džennet? Ne vrijedi. Je li to naša svojina? Pa nije, i to nam je Allah dao. Pa zašto onda Allah s nama trguje? Vidite, kupio od nas. Pa trguje s nama zato što hoće nama hajr, hoće da nas uvede u taj džennet. A ljudi se opiru, neće u džennet. Ja bih bio presretan kad bismo noćas mogli osjetiti da nam je malo džennet bliže. Kad bismo počeli o tome razmišljati, kad bismo napravili plan, strategiju, kako da dođemo do dženneta, možda mislite teško je. Ne možemo mi tu. I te kako možemo. Allah spušta svoju veliku milost. Evo jednog od načina da imaš kuću u džennetu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ko sagradi džamiju, makar bila kao gnijezdo ptici, banallahu lahu baytan fil dženne. Allah će mu sagraditi dvorac u džennetu. Pa ne možeš cijelu džamiju, možeš učestvovati u tome. U jednom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, dok čovjek odlazi u džamiju i vraća se iz džamije, Allah mu ljepšava džennet njegov. Možemo tu? I te kako možemo. Šta je Marijama govorila? Wa Marijama bint Imran allati ahsanat farjaha. Marijama, čerka Imranova.
Rabbi ibni li indake bejten fil dženne, gospodaru, sagradi mi kod sebe dvorac u džennetu. Sagradi mi kod sebe dvorac u džennetu. Vidite kolike nam se prilike ukazuju da se približimo džennetu. Dova postača pred iftar se ne odbija, zapamtite. Kapija otvorena za tvoju dovu. Jedi halal, obuci halal, skrušeno kaži ja Rabbi i zatraži šta hoćeš. Neće ti Allah odbiti dovu, zapamti. I nemoj samo dunjaluk tražiti, nego i dunjaluk i ahiret. I pripremaj se za taj džennet koji je obećan mu'minima i mu'minkama. Ne znam hoće li ove riječi do srca doprijeti, a i srca su. I njima mjesto u vašim srcima. Allaha molim da ove riječi niknu, da proradi, da nas sve pokrenu. Allaha molim da nas sastavi u džennetu kao što nas je večeras ovdje sastavio na ovom mjestu i na ovom iftaru. Ja Rabbi, u tvoje ime smo postili. Ja Rabbi, u tvoje ime se družimo. Ja Rabbi, nemoj da ove dove ostanu na zemlji zbog nekog grijeha koji smo radili. Oprosti nam grijehe noćas. Smiluj nam se. Džennet je skup i ne možemo u njega ući zbog svojih dijela, ali zbog tvoje milosti možemo. Mi se ne uzdamo u svoja djela, uzdamo se u tvoju milost, gospodaru. Allah vas nagradio. Barek Allah fikum.